Astronomi su po prvi put uspeli da uhvate signal prvih zvezda u univerzumu, a možda su uspeli da dođu do potvrde postojanja misteriozne tamne materije. Evo i 5 zanimljivih činjenica upravo o prvim signalima zvezda. Naime, studija je objavljena u jednom od najčitanijih magazina, a njen vodeći autor Judd Bauman sa Državnog univerziteta Arizone rekao je da signal potiče od prvih objekata u univerzumu iz perioda kada je on izranio iz tame, dakle 180 miliona godina posle velikog praska. Signal je pokazao neočekivano niske temperature i neobično izražen talas. Kada su astronomi pokušali da shvate zašto, najbolje objašnjenje bilo je da je neuhvatljiva tamna materija možda umešala prste. Ako otkriće bude dokazano, bit će to prva svojevrsna potvrda postojanja tamne materije, značajnog dela univerzuma za kojim naučnici tragaju decenijama. Astronom sa univerziteta Harvard Avi Loeb, koji nije učestvovao u projektu, kaže da je ovo otkriće u slučaju da bude potvrđeno zaslužilo 2 Nobelove nagrade, ali kaže da su za potvrdu otkrića potrebna nezavisna testiranja. Bauman se složio da su nezavisna testiranja potrebna, iako je njegov tim tokom 2-godišnjeg rada 2 ili 3 puta proveravao urađeno. Reč je o vremenu i univerzuma, o kojem baš ništa ne znamo. Naveo je Bauman i dodao da je otkriće kao prva rečenica u ranom poglavlju istorije kosmosa. Ne zaboravite, nedavno smo pokrenuli naš najnoviji projekat i novi YouTube kanal Serbia Prank. Zapratite i ovaj naš kanal jer vas na njemu očekuje mnogo domaćih prankova, skrivenih kamera, šala i generalno mnogo dobre zabave. Serbia Prank, novi kanal iz naše YouTube familije.